الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Alhamdulillah, ya Rabbi ya Allah. Nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد اسمه دوشل دو بغلاب لا ما جاء في لو اشتاسناو دي بيزانو زريج كدبي إلي دسم. Autor hoće ovim da ukaže na zabranu i pogredu, znači, ovoga postupka da čovjek koristi ovu česticu ili ovu uzrečicu koja u ušima slušatelja ili slušatelj stječe dojam da je čovjek nezadovoljan Allahovom odredbom, da čovjek negoduje time ili Allahovu azeođele odredbu, vezano za ono što čovjek ne može, znači, promijeniti. Pa je obaveza mu da se strpi i da na takav način da stvoritelju azeođele pravo obudije ili robovanje u ovom pogledu. Jer je robovanje stvoritelju azeođele, ono se dijeli, znači, na mnogo vrsta. I kada bi čovjek htio da pobroji vrste robovanja, teško ih je pobrojiti. Imao bi posla dosta da to učini. Vrste robovanja. Pa je pričanje robovanje. Šutnja je robovanje. Svaki čovjekov pokret je robovanje. Pokret u namazu, kada digneš prst u namazu, to je robovanje. Kada digneš ruke u namazu, to je robovanje. Kada okreneš glavu na lijevu i na desnu stranu, kada predaješ selam, kada okreneš glavu, rekao sam glavu, ne kao što neki predaju selam ovako tijelom, se okreće cijelim, pogrešno. Selam se predaje glavom, selamu alaikum wa rahmetullah, selam, samo vrat se vrti, ništa drugo. Predavanje selama, tvoja šutnja u namazu, tvoj govor, kada trebaš govoriti i slično tome, sve su to vrste robovanja. Kad se raduješ na Bajram, to je vrsta robovanja. Kada žališ za najmilijim koga je Allah sebi uzeo, to je vrsta robovanja. Sve su to, znači, vrste čega? Robovanje. Pa je robovanje ne može se pobrojati, znači, i ne može se svesti samo na to namaz, post, zekat, hadž, što je robovanje. Robovanje je puno, znači, širi pojam od svega toga. Pa čovjek, znači, Allaha azzawajal obožava, znači, sabrom kada je u nedaći. Obožava ga šukrom kada je u nekakoj blagodati. Obožava ga, jel tako, zahvalom kada mu dođe ta ista blagodat. Kada je u nedaći, obožava ga saborom. Pa je neispravno, znači, ono što su, kada jedan od sufija preselio mu sin i on se smješkao. Samo se smije. Smješka se lijepo uvijek. Kao, znači, da mu se sin oženio. Kao da mu je snahu doveo kući. A ne da je umro. Pa su došli ljudi Ibnu Tejmiji. Šehovi Islamu Ibnu Tejmiji kažu, kako to, kaže poslanik, kada je umro Ibrahim, plače, a ovaj se smješka. Ko je potpunijeg imana? Ko je čvršći kada je u pitanju vjerovanja u odredbu? Pa je, znači, to je kod ljudi koji su neznalice izazvalo, to je bio, znači, predmet kod njih nejasnoće ili spora. Zar čovjek nije koji se smješka i koji ne plače i koji se suzdrži od plaća, zar on nije potpunio onoga koji plače? Pa je šehovi sam im te ime rekao, kaže, uputa poslanika sa osrame je bolja. Jer čovjek, upravo s ove strane, čovjek obožava Allaha na različite načine i od prirode čovjeka, prirode na koje je uzvišen Allah, a zauđer stvorio čovjeka, nije da se smije i da se smješka kada ga zadesi nedaće. To je izvještačenost. Da mu je neko mogao doći na večer, možda se cijepao i darao po kući, skakao, trgao odjeću sa sebe. A po danu glumiš, jer to je izvještačenost. Pa je uzvišen je Allah zelo čovjeka stvorio i čovjek ne treba, znači, biti nego priroda. Zato Allah su najdraži prirodni robovi. Budi onako kako te uzvišen je Allah, te barak je otala stvorio. Pa je ovdje, znači, čovjeku zabranio da koristi tu česticu kada nije mogao promijeniti ništa, da bi time, znači, svoje robovanje koje je vađib, da bi ga stvoritelju te barake ovo tela, jeli, da bi se time u tom pogledu odužio. A vjerovanje u kader je, jeli, jedan od temeljnih, jel tako,
jeli, segmenata islama, imana, i neće uzvišeni Allah te barek tala primiti vjerovanje bez kadera. I ljudi se, koji se zovu, znači kaderije, koji su poricali kader, oni se pojavili već u ranom vremenu, već u, pri kraju vremena ashaba, u vrijeme Ibn Omara i sl. Tome, pojavili se znači već kaderije, koji su poricali kader. I kada bi čovjek došao na sudnji dan dijelima poslanika, a nije vjerovao kader, neće mu koristiti. To mu neće koristiti. Kaže uzvišeni Allah te barek tala, يَكُولُونَ لَوْ كَانَ لَنَا مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ مَا قُتِلْنَا هَهُنَا. Govore da smo išli ili da smo išta u svemu ovome imali, ne bismo, na, ne bismo ovdje izginuli. Oni govore da, da su imali ikakve, znači, ovaj, ikakvog udjela, da ne bi na tom mjestu izginuli. I ovo su riječi munafika koji su kazali ih na Uhudu. Ibn Ishak je zabilježio u svojoj siri sa svojim senedom od Zubeira na Lavama, kaže na Uhudu, ili je ovo će, ova će, ova će događaj prije biti da je bio na Bedru u ovome kontekstu. Da je, da su ljudima, kaže, kada je povećao se strah među nama, kaže, Allah je dao, kaže, da, svi, da smo svi zaspali. A san u džihadu je blagodat. Da čovjek zaspe u džihadu, to je velika blagodat. Jer tada su u džihadu se ne može spati. Pa samo je čovjeku dovoljno 10 minuta da odvoji. Ja tako. Ti 10 minuta, to je Allahova blagodat koju daje ljudima. Pa su ashabi pospali, kaže, sve su nam, ovaj, popadale su nam brade na naša prsa. Ovako, znači, pale glave i spavaju hrču. I kaže, ja čujem kroz san Mu'tiba ibn Kušajra, kako kaže, laukjane lana minel emriše i makutim nahahuna. Da smo mi nešto imali sve u ome, mi ne bili. A kaže, znam, to u sluga čujem. Pa sam, kaže, zapamtio te njegove riječi, kaže, pa je uzvišen Allah objavio šta govore i šta. Iako su, znači, bili zaspali. Nešto vas podsjeća ovaj događaj kada su sabi pospali i pale im brade na, na prsa. To se još jedan put desilo. Ko zna kada? Kada je trebalo kupiti poslanika, sa osnovom. Znači, kada je trebalo poslanika, sa osnovom, tako je došlo kod Ebu Davudu, njegovom sunanu. Da su sahabi, kada su htjeli kupati poslanika, sa osnovom, nisu znali kako da ga kupaju. Da li da ga kupaju preko odjeći ili da ga kupaju, da ga raspreme kao druge, jel tako, pa da se pokrije, jel, pupka do koljena, pa da se kupa. Pa je Allah dao da su svi pospali. Sve brade popadale na prsa, tako došlo u hadisu. I onda je uzvišeni Allah, jel, dao da glasnik, da čuju glas sa neba, jer će ono kupajte poslanika, sa osnovom, preko odjeći. Kada je Alija radijallahu anhu, kada je kupao poslanika, sa osnovom, on je pritiskao stomak poslanika, sa osnovom. To je poznat kod učenjaka, da zove Asr Batnil Mejt. Pritisne stomak, znači da se očisti u potpunosti Mejda iz Inar. Pa kada je pritisnio stomak, ništa nije izišlo iz poslanika, kaže, Allah poslaniče, kaže, bio si čist i lijep i za života i posle života. A to se ne dešava, nego, nego ovaj, to se poslaniku, uglavnom, znači, kod Mejta, znači, nešto izlazi iz njega. Pa je stoga rečeno i u protivnom, ako Mejta kupao preko odjeći, a to se desilo, samo napravio šta veći bela, jel tako? Kul da ukuntum fi bujutikum, le berezel ne dine kutibe alihim un katlu ila mabrađi aihim. Reci i da ste vi u svojim kućama, da ste bili, opet bi one kojima je, znači, propisana smrt da poginu, oni bi došli na mjesto pogibije. Znači, ne možeš nego doći, jel tako, gdje ti je određeno da pogineš, pa čovjek ne može to spriječiti. Ladine kalu li ihvanihim u kaadu leu ata'una ma kutilu. Kul fadru ala nefusikum ala nauta in kuntum sadiqi. Oni koji su govorili svoje, znači, braći, a nisu se borili, da su nas poslušali, ne bi izginuli. Šeitanski savjet i nasihat. Da si me poslušao, ne bi. Pa uzvišeni Allah njima odgovara, pa kaže, kul fadra'u an enfusikum ul maut. Hajde spriječite vi, odagnajte smrt od sebe, hajde spriječite da ne umrete. Ako tako, ako istinu govorite, hajde spriječite da ne umrete. Pa je, znači, ovdje odgovor, znači, za njih jasan. I ovo je bilo na dan Bedra. Ovo isto bilo na dan Bedra, znači, kada su ovo govorili. Pa čovjek ne može, znači, spriječiti smrt kojim je uzvišeni Allah te barake tala propisao. Pa smrt, znači, mora doći. Šta god čovjek da činio, ne može smrt doći prije vremena koji je propisan. Znači, oni tamo što su onim cirkusima, po onim gore, onim žnjurama gore hodaju, po kanapima, pa padne, pa se dole slomi, pa onaj što planinari gore ide gore, pa se sad dole slomi, satare se, pa on ga pojede, medvjed gore, on išao planinari, medvjed ga nađe, pa ga rastrga ga. Šta god čovjek da čini, da hoće da ide sad napolje da se ubije, on ne može umrti prije nego što mu uzvišeni Allah propisao. Što ne znači nikako da čovjek treba
i doći i ispitivati i iskušavati, jel tako? To znači da čovjek ide da eto ja idem sada, ja ću proći sada kroz, znam da je tu minsko polje nekad bilo, rat bio, jel tako, prošao rat, da samo kod nas ima da se 20 godina posle rata traže mine i minska polja, jel tako? I da dan danas, evo, skoro sam bio gore u bolnici, dijete došlo sa ga raskomadanog. Mina, ušen, nakon toliko godina, samo kod nas ima, znači da. Jer RS nije nigdje ovaj, on nije miniran nigdje. RS nije min, nema nigdje minskih polja, to samo ima, znači, kod nas. Pa stoga, znači, to vjerojatno službe nisu u stanju ranije otkloniti, jer njima je drago, jel tako, kada se smanji broj muslimana. Čovjek, znači, šta god činio, on ne može umriti prije momenta koji mu je određen. I kako god da pogine, to je odredba. Na takav način mu je određen da pogine. Ali se čovjek mora čuvati. To je jako bitno, spoje dvije stvari. Čovjek se mora čuvati i, znači, neće se izlagati smrti i neće činiti ono što bi moglo, znači, ovaj, jel tako? Kaže, idem kući, ja putujem, ja vozio 200, ja vozio 120. Ako Allah odredi, ja ću poginuti. I onda ti onu papuču pritisneš, jel tako, koliko može. I onda voziš i ubiješ i sebe i drugog. Ne, ti si dužan da se čuvaš. A bit će smrt kad ti Allah odredio, radije ne možeš pobići. I tako ehlu sunnet razmišlja. Spojiš dvije stvari. Spojiš Allahu te barak dala odredbu i spojiš, znači, njegovu naredbu, što ti je naredio, tako? Znači, kako naši stari kažu, Bog je rekao, robe moji, čuvaj se, čuvat ćete, ali tako? Ono što trebaš reći, gdje je to uzvišenje Allah tako rekao? Allah roba čuvaj kad se on ne čuva. I Allah roba kažnjava i milostije prema njemu kad on nije milostije prema samome sebi. I to je znači jedan latif. Latif od lijepi Allahovi imena, te barak vtala, jeste da vidi, znači, robove da griješe i da je prema njima milostivi, da ih ne kažnjava i sl. Tome. Blag prema njima. Pa je uvijek blag. U protivnom, da ih kažnjava za ono što se dešava. Ulev ju ahidu Allahu nase ma kesebu ma tereke Allah zahriha bima kesebu ma tereke Allah zahriha im da beti volaki ju ahiruhu mila ađali musemme. Kada bi ljude kažnjavao za ono što čine, ne bi ništa na ženi što se miče, ne bi živo ostavio. Pa to nije tačno da uzvišeni Allah nije milostiv prema ljudima i da ne čuva čovjek ako čovjek sam sebe ne čuva. Ali je čovjek dužan da vodi računa o sebi. Kaže Mujahid, prenoseći od Džabir ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhuma, od Ebu Talhe, da je ovaj ajet objavljen na Uhudu. Kul fadrun anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Određeni ajeti oko povoda njihove objave, znači zbog čega su rečeni, kada su rečeni, postoje, znači, različita mišljenja. Kao kod islamskih učenjaka, recimo, pitanje le mesjidun usi se ala takva min evoli jaumine hako en takume fi. Mesjid koji je, njegovi temeli su udareni na bogobojaznosti. Koji je to mesjid? Mesjid poslanika, samo sam. Po drugom mišljenju je to mesjid Kuba. I jako mišljenje. Ništa manje jako od toga da je poslanikova, samo sam, džamija. Čak bi prije moglo biti da je Kuba, nego poslanikova, samo sam, džamija. A neki kažu to vrijedi za jednu i za drugi mesjid, ili jedan i drugi mesjid je udareni su temelje takve. Pa postoji, jel tako, razilaženje po pitanju određenja ajeta, jel povodom čega su objavljeni. Jadhunnuna billahi velil haqqi dhannal jahiliyya. Misleći o Allahu ono što nije istina, mislima paganskim. A to je stvar munafika. Da smo izišli, ne bismo poginuli, da su nas poslušali bilo ovako. Znači, sve mjere, znači, svojim dunjalučkim, znači, procjenama i paušalnim procjenama, bez toga da se vrate na ono što im je uzvišeni Allah te barak tala obećao, jel, i da drže njegove riječi istinitim. Kaže šehol Islam ibn Tejmije, kada je ponižen Abdullah ibn Ubej ibn Salun, nakon što je vratio se sa, kada su krenuli na Uhud, kaže, sa njim se vratila jedna skupina ljudi. On je njih odradio. Zato jedna osoba, kad se nađe u jednom društvu koja ima pokvarenu akidu i koja je znači, uvijek pravi, znači, fitnu u tom društvu, može napraviti, znači, veliki nered, može povesti za sebe, jer uvijek se ljudi lahko povode. Imaš poslanika, sallallahu alaihi vseleme, među vam, pazite, braću, imaju poslanika, ashabi, među sobom. I opet jedna skupina posluša koga? Munafika. Posluša munafika. Pa kako onda, kada mi živimo u naše vrijeme? Znači, dođe nekome, da dođe u lema dunjaluka i da mu govori, to mu neće koristiti. Jer on nije podložan da to prihvati. Pa je rekao Abdullah ibn Ubej ibn Salul, kaže, sluša balavce, reći mene da posluša, vratit ću se nazad. I vrati se nazad. Koga je poslanik, sam sam poslušao? Mladiće. Mladiće poslušao da izviđu da se bore na Uhud, koji su propustali Bedr. Nisu bili na bitci na Bedru, pa kad je došao Uhud, onda im je šta? Proradila želja u njima.
Jer su došli mušici na Uhud da se svete zbog čega? Zbog bedra. Došli su na bedru, jel tako, pokusali, pa došli da se svete. Pa je poslanik, sam sam pitao, mladiće, momke, šta mislite? Kažu, Allahu poslanić, kaže, ćemo ko žene biti ovdje u Medini, izlazimo, kaže, tamo njima, na Mejdan da se borim. Poslanik, sam prihvatio mišljenje tih mladića. Želeći im, znači, hoćemo li, kaže, da bude ta ulična borba u Medini, ili ćemo izaći im, ne kaže, izaći pred njim, dočekati ko muškarca. Abdullah, ne, bit ćemo, kaže, u Medini. Bit ćemo u Medini, pa ćemo vas mi onda moći i u Medini ubijeti sa njima skupa. Pa kad poslanik sam nije htio poslušati, on nije htio odmah kazati neću ići. To je stvar munafika. Nego je krenuo, ide, kad dođe do mjesta, kad je najosjetljivije, kada se srca ljudi, jel tako, lako okrenu i lako čovjek promijeni mišljenje, jer nije lako bilo ratovati u to vrijeme. Kaže, odvija nazad. I ti sad gledaš njih 300 odo nazad, ti stojiš ovom skupinom. Pa dobro, šta fali da jedem sa njima? Ako oni odrešli, što ne mogu ja otići sa njima? I znači tako, znači srca ovaj, pokolebaju se, znači, onih koji bi, jeli, željeli. Kaže Šejh Samir Utejmije, sa njim se je vratila, sa Abdullahom, jedna skupina muslimana, koji su bili, ono, nisu oni bili munafici, ali nisu bili čvrstog imana. Da su, kaže, umrli u halu prije vraćanja, bilo bi dobro. U smislu, kaže, umrli bi kao muslimani, imaju pri sebi osnovu islama, uće u džennet, imaju pri sebi boja nifaka, šubhi nifaka, ali nisu šta? Munafici. Čovjek može, braćo, imati pri sebi boju munafika, ali ne može nazvati munafikom. Priča, voliti, to tako. Voli on to upakovati tebi, slagat, neistinu kazati, ili voli, ne znam, daš mu nešto pronevjeriti i tako dalje. To je svojstvo munafika. Pa je, znači, nifak može biti, jel tako, u čovjekovim djelima je, može biti u čovjekovom vjerovanju. I to treba razlikovati. Jer čovjek koji čini djela nifaka, ali njegovo srce smireno u imanu, on je musliman, krnjevim imanom, a nije, znači, nevjernik, jel tako. Kaže, Šejh Sami Utejmije, kaže, i danas je to, kaže, hal mnogi ljudi. Gledaš, kaže, ljude ima, kaže, pri sebi imana, ali, kaže, ima pri sebi drugi. Jer u srcu se vjernika, kod ehlu sunneta u džemata, može spojiti šoba, jedan ogranak nifaka i jedan obrak ima. Jedan ogranak kufra i jedan ogranak čega? Iman. Može to spojiti u srcu vjernika. Pa je zato, znači, pri donošenju suda nužno da se vidi, znači, i da se to izvaže, a ne onako paušalno. Pa nisu, znači, imali ovaj u srcu, znači, čisti iman. Lem tu'minu, walakin kulu eslemna, walemma yadhulil imanu fi kulubikum. Kako je rekao uzvišeni Allah te barek za pustinjake. Vi niste mu'mini. Niste vi došli do pravog imana. Recite, mi smo islam primili. Ali nije pravi iman još u vaše srca ušao. Je li tako? Jer čovjek, braće, ponekad, on uđe u islam, on klanja sve. Ali nije on osjetio slast i ljepotu imana. Nije osjetio slast i ljepotu imana. Dok ga neko zaustavi na ulici, da mu kaže nešto zbog obilježja islama koje ima na sebi. Ovaj, stavio bjelicu kapu i krenuo na džumu. I tamo je jedan onaj da, stari dedo što sjedi, titin, unuk. Je tako što može svugdje u džamiju, on će u džamiju ući samo kad mu dženazu budu klanjali, ako bude dženaza u džamiji. A drugačije, on u džamiju ne ide. I on njemu kaže, da se stavio to na glavu, nisu Afganistani, ovoga ni Afganistan ovdje. Ti prođeš ono, kaže, može se na džumu i bez kape, i odmah skineš. Je li tako? Kažeš, nikad više kapa neće moj glavu. Zato što te neko, je li tako? Zato što te neko prozvao, i odmah se, znači, pokolebao. To je, znači, neispravno. Dobro, navili smo kapu, primjer, kapa nije kapa, mjerilo islama, nikako. Ali, znači, sve što je obilježje islama, čovjek treba da se time ponosi. Obilježje islama, da se time, znači, ponosiš, da se, i da se toga čovjek ne stidi. I od problema je danas što dosta muslimana, on želi biti musliman, ali da niko ne primijeti da je musliman. Ja ću sjediti u vozu, u autobus, vozi se, ja neću izvediti musafi i čitati. Ja neću čitati, jer mogu čitati ovaj musafi, ne znam šta će ljudi kazati oko mene. Čita musaf, reće, dva sata sjediš, to čitaš, što ti je bolo? Kako ti dosadi? Ja sam prošle sedmice vraćao iz Švedske i jedna žena koja je sjedla tu u blizini, ja sam imao sa svom, čitao Kur'an cijelo vrijeme. Kada ona meni, kaže ona meni, izvinite, kaže, molim vas, kaže ovaj. Evo, kaže, ovaj dedo, kaže, ispred nas sjedi, kaže, da, kakva stranca. On, kaže, cijelo vrijeme posmatra, kaže, vas, kaže. On je vjerojatno, kaže, pomislio da ćemo i svi odleti u vazdu.
Ako može dedo mirno sjediti, nikuda neće leti, on je već u vazduhu. Ako Allah odredi, on to je završeno. A nije dedo ništa pomislio, ne si ti pomisla jadnica. Dedo je gledao, možda gledao umrio, čitam Kur'an, što je gledao, kud je gledao Allah, ja ga nisam primijetio da gleda nikako, on je bio ispred mene. Ali ona je to snimila, gleda lijevo, desno, ko šta, kome, kuda. Kaže, ma nije ti se prepala, što to su vas doživo bilo. I onda kad se s narodom javi dao nekih knjiga i nekih CD-eva, hajde, reko, poslušaj ovaj, možda te Allah promijeni tvoje razmišljanje o muslimanima. Ali ona se je pobojala pa htjela da provjeri slučajno da ne bi imali kakve mogućnosti ovaj, da ja, jel tako, da ovo bude moj zadnji let u životu. Ovdje kaže šejh Islam Ibn Tejmije, kaže, i ovo je, kaže, slučaj sa mnogim ljudima koji su danas pomiješali iman i, znači, i ono što nije od imana. I to ima, kaže, u našem vremenu. Kaže autor, kaže, i to ima, kaže, u našem vremenu. Ko je autor? Ili šareh, onaj koji šef. Ko je to? Hamid Abdul Wahab. Ima li drugo mišljenje? Aha, Abdurrahman, šta? Hajde, spasi džemat. Bin Hasan. Ja sam, braćo, držao 5 godina Umdetul Ahkam studentima u Sarajevu. I pita jednog studenta, kaže, šta vam, kaže, pita jedan, kaže, šta vam to, kaže, šejh predaje? Kaže, Umdetul Ahkam. Umdetul Ahkam. 5 godina na predavanjima, on je naučio koju knjigu mi tefsirimo. Pa je musibe da mi sjedimo, braćo, i ne znamo šta mi, o kome govorimo i ko priča. Osnova knjige pripada šejhu Islamu Muhammedu ibn Abdulrahmanu. Ali komentar, to je jedan od njegovih potomaka, koji je Abdulrahman ibn Muhammed, on je znači dao komentar na to dijelo koje je jedno od najljepših dijela akide, koje se tiče akide, koje je, jel? Ehli sunnetske, dobro, lijepo. Koje je akide? Tahavijske. Imamo, mi imamo braću akidu, govorili smo o tome, Allah spoži. Izgleda ljeto vama, dole kad odete po onim pobosnama dole i po onim boregđicima i ćevabđicima, da to vama sve izleti, da vam to sve izlapi. Izlapi, jeste. Janjetine dole, one i grilovi, roštilji, vidi se to. Ali eto, nećemo vas plaho preziliti. Ovo je, braćo, vezano za akidu, teuhidu, eluluhije. Vidite da je ovo sve ovdje vezano za obožavanje stvoritelja. Stvari se tiču obožavanja. Nema ništa vezano za rububije i nema ništa vezano za Elesmajvo sifat. Elesmajvo sifat je ovdje pored mene. Ovo je znači šta? Teuhidu, akida, teuhida, eluluhije. Dobro. Kaže, i to ima u našem vremenu, kaže, ljudi nastoje da ugase Allahovo svjetlo, da se bore protiv islama. On je to, on je nekakav musliman, govore se onim muslimanima. Čovjek bi išao ulicom i kad ga neko gleda strane, da ne, ti kad ideš živi ulicom, ljudi moraju znati da si ti musliman. Kako? Ne znam. Buć šalvar, i dole u Tursku se šalvar kupi, hodaj. Moraju ljudi znati da kada prođe, ovo je musliman. Nisam ja to vukao da nekoga provociram, ali se musliman mora odlikovati odnosno na druge. Pa ne može čovjek znači nikako to podmiriti, jel tako da to upakuje, ovaj, i ti prolaziš ulicom, niko ništa ne... Ti sam ambasador islama, molim. I čovjek treba znači da se ne stidi svoje vjere, ne provokacija, ali, jel, želim da budem, šta? Radikalan. Jel tako? Ma ne, radikalan, ozbiljno kažem. Musliman mora biti radikalan. Ostavite to. Imate ekstreman, imate liberalan. A sredini je radikalan. Radikalan musliman znači, oni hoće kazati, radikalan musliman, to je nešto po... Ne, pa Allah te nagradio, lijepo. To što su novinama napisao tamo u tekstu da sam radikalan, iako sve slagovo si moga imena što spomenuo, sve drugo laž, ime samo pogodio, ali ovaj radikalan treba čovjek biti musliman. Jer radikalan znači da se držiš čvrsto svoje vjere. To znači biti radikalan. Ekstreman znači pretjerivati u tom pogledu i nasrtati na druge i tako dalje, a liberalan znači ha, med i mlijeko. Plastično, koliko god da rastežeš, nikad puć neće. Može svugdje, može završiti i u disku, i na moru, i u tamo ima, svugdje ima, i na utakmicama, i na korido, one tamo koride, one bikovi, svugdje ga, nigdje nema, gdje ništa ne može proći da ga nema tu. Svugdje on prisutan i sve se može to nekako upakovati u podkapu islama. Kaže dalje autor, i u sahihu se navodi, misli na sahih imama muslima. Od Ebu Horire da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ihris ala ma yanfa'uk, wasta'in billahi, wala ta'jiz. Wa in asabaka shay'un fala takul law annani fa'altu kadha wa kadha, walakin kul qaddara Allahu ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala ash-shaytan.
Kaže, budi brižan u pogledu onoga što će ti koristiti. I traži utočište kod Allaha i nemoj biti, lađz je nemoć, slabost. Nemoj biti nemoćan, nemoj biti slabašan. I ako te pogodi nešto, znači od nedaća, nemoj kazati da je bilo tako i tako, bilo bi tako i tako. Već kaži, Allah odredio i on čini ono što želi. Jer riječ leu, to je šejtansko djelo. Ovaj hadis njega autor skratio. Skratio je hadis. Spomenuo je samo ono što se tiče pitanja o kome govorim. A skrati hadis nije pogrdno, osim u slučaju da to skraćivanje mijenja smisao hadisa. Tada bi skraćivanje bilo pogrešno. Da spomeneš jedan dio hadisa, a ne spomeneš cijeli hadis, i hadis se može razumjeti u pravom svijetu te kada spomeneš ta njegova, znači cijelina, samo kada spomeneš. Pa ti ga, znači, istrgneš iznutra i staviš ga onda u kontekst. Je li tako? To je pogrešno. Kao riječi, وَيْنُنِ الْمُسَلِّنِ, je li tako? I kao riječi, مَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لِتَشْقَى. Pa ti ono liteška, nismo ti objavili Kur'an, da se patiš, ti kažeš nismo ti objavili Kur'an. To je kuranski ajet, to je hak, ali se sa njim želi batil. Pa se ne smije, znači, izvlačiti iz konteksta i, znači, mijenjati značin. Početak ovoga hadisa je, jak mu'min je bolji od, i draži Allahu, od slabog, a u svakom od njih je dobro, potom slijedi dalje hadis. Pa ja to izbacio ovo, pošto ovo tiče mu'mina, ne tiče se čega, zabrane izgovaranja riječi, jel tako, leu, ili da sam, ili kada sam, ili. A, budi brižan u pogledu onoga što će ti koristiti, misli se da čovjek čini, znači, sve što će mu koristiti na ovom ili na budućem svijetu. I zato je nedaća kad čovjeka vidiš ni u dunjalučkom, ni u ahiretskom poslu. Nigdje ga nema. On radi nešto, to što radi ne koristi mu ni na dunjaluku, ni na ahiretu. Nikakve, znači, koristi toga nema. Dan gubi, samo dan guba. Iz toga nije čovjek obavez da samo gleda ahiret, da samo mora ahiretski raditi. Ne, ahiret je bitan i njemu treba dati prednost. Ali da čovjek radi dunjalučki, da se brine o sebi, o svojoj porodici, o muslimanima, nema smetnje o tome nikako. To je pohvalno i poželjno. Ali da budeš kakva danguba, sjediš do pola 12, do pola 12, do jedan spavaš, ustaneš, do dva se razbudi insan. On se razbuđuje do dva. I onda ustane, onda popije kahvu do tri, onda i kindiju tamo podne sklepeta negdje pred kindijom na brzinu i na večer ima utakmica, je tako? I onda ti na večer gore negdje. Ja znam na svakom ovom predavanju kad ima utakmica. Da kažem, ko večera si igra? Znam da se nešto dole mota po Sarajevu, da ljudi zastave vozaju, a vallahi ne znam ko igra, ni gdje igra, nikad čuo mi se. Hvala Allah što me je zaštitio znanja koje ne koristi na dunjalku ni na ahiretu. I onda na večer samo čuješ, ja ošao ujutro me hančaru nešto auto da radim. Juče mu bio sam nekakav nikakav. Čovjek, znači, ja došao ujutru, on, ne znam, leti. Kaže, pao kamen sa srca. Jesi vidio ono? Pojma, ja nemam o čemu on priča. Bilo je nešto tamo, negdje neko lopta je napuhana, ušla u mrežu i to je, znači, dunjaluk se promijenio. Šta je tebi korist tome? Da bi je korišto splatio pretplatu i tamo što je neko dobre pare uzeo i obogatio se, a ti i dalje si vranac za jahanje. Ništa drugo. Samo te neko koristi. E to je, ništa drugo. Pa čovjek treba gledati, znači, da iskoristi vrijeme za ono što će mu koristiti ili na dunjaluku ili na ahiretu. Zapamite, braći, čovjek kad bi on smrtnoj posteli i treba da preseli, kada bi mu donijeli, znači, svu njegovu imovinu što je stekao i rekli mu samo, bili dao sve to za 5 minuta života, rekao bi za minutu. Za minutu života bi dao. Sekunda bi kod njega bila duža nego tvoja godina. Ali čovjek ništa, prođe ti dana, mjeseci, ništa. Pogledaj se prije toga i posle toga. Ni dunjalučke, ni ahiretske koriste. Ništa ti uradio nisi. Dvorište ti kakvo je bilo prije. A ti u pogledu vjere isti. Ne, nije to nego ostavio sad više akšemski sunet, daj neko njaš. Prije ziklanja. Pa je čovjek dužan, znači, da traga za ovim sebebima i za uzrocima i da se osloni na Allah. I kada bude tragao za tim uzrocima i osloni se na Allaha, tada je upotpunio svoj teuhid. Osloniti se samo na Allaha bez traganja za uzrocima nije ispravno. To je tevakul. To je neispravan tevakul. Ali samo tragati za sebebima i razlozima, a da nemaš osloniti se na Allaha, nego ja ću to svoji 10 prsta. Ma ni, kaže, inša Allah, ma ništa inša Allah, moji 10 prsta. Ja sam svoji 10 prsta to i čovjek, znači, samo na sebe i na te uzroke se osloni. To je isto pogrešno.
Pa znači mora spojiti ove dvije stvari. Kaže dalje u hadisu, nemoj biti nemoćan. Nemoj biti nemoćan. Jer je nemoć, braćo, ta slabost čovjeka, ona je pogrda, znači i šerijatski i logički. Već reci ono što je Allah odredio, Allah određuje, kadar Allahu ma šaje fe'al. Neki kažu da se ovo može prušiti, kadar Allah ma šaje fe'al. Kadar Allah, znači Allah je odredio, a kadar Allah, Allahova odredba. Kako god da se pročita, jedno je značenje. Ili Allah je odredio, Allahova odredba, znači značenje znači isto. Značenje isto. Jer lev otvara šeitanska vrata. Riječ lev otvara šeitanska vrata. Ovo je znači da čovjek koristi ovu riječ kada treba znači da se strpi, kada mu je obavezna znači sabor, a on koristi tada tu riječ. Kaže Ali ibn Abi Talib, Emirul Mu'minin. Možemo reći, kaže, imam Ali. Jel imam Ali? Jel Ali imam? Jel imam Ahmed imam? Jel Ebu Hanife imam? Pa ako su oni imam, što ne bi mogu biti? Ali mi nećemo kazati ima mali, zato što šije koriste. Šije, oni ne kažu Emirul Mu'minin, oni kažu ima mali. Imam Husein. Pa razguju se od novotara, najgore vrste i oblika koje mogu biti, to su šiti. Treba znači kazati Emirul Mu'minin. To je izraz koji vrijedi za Ehlu Sunnet. Emirul Mu'minin. To je korišteno za Omera i nadalje posle Omera. On je prvi kome to dato ime. Za Ebu Bekra su govorili Halifatu Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem. A od Omera je bio Emirul Mu'minin. Pa mi koristimo Emirul Mu'minin i time se razlikujemo od šija. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, sabr je u odnosu na iman kao glava u odnosu na tijelo. Ja Allah. Sabr je u odnosu na iman kao glava i nema znači čovjeka koji nema sabora, ne može znači čovjek jeli, istrajati. Imate ljudi, to je čudno. Nešto mu se desi. On bi to u minuti sve da riješi, da to sve poklopi, da to sve ide svojim tokom, da ništa, kao da se ništa nije desilo. Neke stvari u životu ima sabor da se trpe. Poslanik sa osram je bio najbolje Allahovo biće koji je svojim stopalima dotakao zemaljsku površinu i najviše je saborao. I na gladi, i od neprijatelja, i od ezijećenja, i od ovoga, i ljudi dolaze, ona im kaže, Muhammede, budi pravedan. Nema čega nije. Pa čovjek mora saboriti. Znači, ne može se ništa na brzinu riješiti. Ja jučer idem u putu, nazvala me jedna sestra, kaže, ma ona problem, ne znam nekakav tamo. El muhim, bitno je da ona. I ona bi to, kako ja to mogu riješiti sad, odmah, da to, sad, ova fetva i to je završeno. Problem se 14 godina akumulira. I sad jedna fetva, jedna riješ, to sve riješi i sutrada novi dan osvanu, bijele stranice čiste. Kao da ništa bilo ni. To priroda, to u džennetu može tako, jer naravno u džennetu nema problema. Ali to je tvoje razmišljanje više ahiretsko nego dunjaločko. Problemi bili, neke stvari će izliješiti vrijeme, proći će, mora proći. Vrijeme ima nekakav, taj hronološki nekakav postupak liječenja tih problema. Je li tako? Protivno da čovjek zna nekakve čarobne dove, je li tako, i nekakve specijalne fetve, imaš samo to i ti to sebi, nikada te ne bi zadesila nedaće, je li tako? Uvijek bi bio, nema čovjek mogućnosti, znači da, nego da sabura. I zato jeste sabur spomenut, kako kaže Imam Ahmed, 90 puta u Kur'anu. I ljudi ne znaju vrijednost sabura. Nego sabur drže onako nešto usputno, je li tako? Sabor je znači jako bitan i sabor ima svoje posebno mjesto. Kaže šejhul islam ibn Tejmije, čovjek ne smije padati u očaj, znači zbog odredbe Allahove, te barake od teala, nego mora nastojati da traži od Allaha ono što mu je korisno i da traži utočište, da radi ono što mu je korisno, da traži utočište od stvoritelja, te barake, kako smo tu pretovali u hadisu. Jel? A ovdje je došla naredba, ihres, naredbeni oblik, imperativ, znači koji je vađib, ja je sunnet. Ja je vađib. Kada dođe naredba u Kur'anu ili sunnetu, ona je šta? Ili farz, ili je sunnet. Ili je mubah. Može biti naredba u šarijetu da je mubah. Nešto se naređuje, a u stvari to je mubah. Ja činio je, ne činio, ništa, nemaš nikakve nagrade. Može i to biti. Uzvišeni Allah kaže za uđel, وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَسْتَادُ A kada se oslobodite i hrama, lovite. Festadu, ovdje je došao imperativni oblik. Lovi nakon što se obodio se. Znači, kad skineš i hrame, odmah moraš dole u Meku otići u jednu onu trgovinu što prodaje lovačko tamo oružje i tamo otići malo po pustinji, bar metak dva opaliti, pa bar na prazno, da si lovio. Nije to ciljano. Jer ovdje je došla naredba nakon zabrane.
A naredba u šerijetu, kada dođe nakon zabrane, onda se vraća na ono što je bila prije zabrane. Smo se razumjeli? A lov prije zabrane bio mubah ili vađib? Mubah. Ovo što lovi zeca, lovi ga neš glopiti, kada Allah neću piti što nisi lovio srnu ili zeca, što nisi bio lovac. Mubah je bio. Pa kada dođe naredba u šerijetu nakon zabrane, onda se ta naredba vraća na stepen na kome je bila prije zabrane. A to je u ovom slučaju što? Pa ako je bio sunnet, vraća se na sunnet. Ako je bio vađib, vraća se na šta? Na vađib. Jel u redu? To je. Pa je ovdje naredba, znači, za, pošto ovdje šeho sam ime temi spomenuo, samo ili je vađib ili je sunnet. Pa sam ja dodao, znači, pošto može, a za razliku zabrane, kada dođe zabrana, ne može biti nego haram ili mekruh. Ne može zabrana doći u šerijetu i skaže mu ba. To nema. To može kod naredbe. Ali kod zabrane to ne može. Znači, ne postoji slučaj da je nešto zabranjeno i da je to mu ba činiti. To nema. Najmanji stepen zabrane je šta? Mekruh. Jest. E zato je bitan usul fik. Usul fik je jako bitan. Znači, ko želi učiti šerijat, mora prije toga, znači, savladati pravilo sulfika, jer to mu puno pomaže nakon toga, znači, u razumijevanju, znači, argumenta. Dobro, ovdje ima još oko ovoga poglavlja govora. Ja sam ovdje kratko spomenuti ovaj mesele, imamo i dva ajeta, znači, tefsir dva ajeta iz sure Ali Imran, imamo zabrana da se kaže leu, i da je to, znači, da kada te slađe nekako ne daće, da ne trebaš kazati, znači, da sam ili kada bih, ili slično tome, da je to šejtanski posao. Četvrto, da se ukazuje na ono što je bolje, što je ukazano u hadisu, a da radiš ono što ti je korisno i da tražiš utočište kod stvoritelja za uđel. I šesto, da nisi nemoćan. Da nisi, znači, nemoćan i nespretan. Pa je došlo ovdje, možemo samo reći, kada je, da rezimiramo ovo, da ne bude nejasno, kada je čovjeku dozvoljeno da kaže da sam tako i tako. Dozvoljeno je čovjeku da kaže da sam, kad bi to bio haber, kao nekakva vijest. Da kažeš čovjeku, da si mi došao juče, ja bi te ugostio. Ja bi ti janje zaklao, da si mi došao. Je li to zabranjeno šerijetski? Molim, nije. Da si mi došao, ja bi te ugostio, nema nikve sebe. Znači, da si mi došao, ja bi te... Isto dozvoljeno, kada je u pitanju temenni, a to je želja, željenje, načela. Kako došlo u hadisu, da je čovjek rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da čovjek jedan ima puno imetka, pa da ga daje na Allahov put, pa kaže drugi da ja imam i ja isto. Kaže, hum fil ajri sawa. Kaže, oni imaju istu nagradu. Kaže, leo ene indi, da ja imam kao što on ima, i ja bi činio isto. Kaže, oni imaju istu nagradu. Je li on upotrijebio riječ leo, ili da, kada bi? Ili da sam bogat? Jeste. Je li haram? Mi imamo drugog njegovog jarana. S druge strane ogledala. Drugi ima i metak i troši ga na neispravnom putu. I kaže, kada bi ja imao, ja bi isto radio kao još to radi. Ja rab, jes pametan, kako zna činiti korisnu stvar. I ja bi isto radio. Kaže, hum fil wizri seva. On ima isto kaznu. Pa shodno čovjekom jednu. I imaš treći slučaj, a to je da ti želiš da promijeniš Allahovu odredu koja je bila. Ništa ti nemaš svoje ruci. Dijete preselo, kažeš, da sam ja od početka otišao to i uradio to i bilo tako. Ili čovjek, ne znam, desno mu se neka vozio polako, i izleti nekog udri i kaže, samo da sam ja kod kuće, on je 5 minuta zakasnio, što mi je žena govorila, a ja je požurivao, ne bi bio sudar. Ne, možda bi bio mrtav i ti žena. Da nije bilo toga. Pa na kader da čovjek pokuša da mijenja kader, tada bi bilo neuzabranjeno, tako. Ovdje imamo, ja sam htio da, ovdje neko nalijepio je u sliku, znači sa imenima Allahovim. Lijepo ih imenima. Ovaj hadis koji se navodi, znači u kome se pišu lijepa Allahov imena je daif, neispravan. Bileži ga imam Tirmizi, bileži ga imam Bejheki u svom dijelu na svojom sifati. Drugi ga bileže i dosta je uleme govorilo o njemu. Šejh Islam ibn Hadžar ima posebno dijelo o tome i šejh Mešur ibn Hasan al-Salmane isto tako radi valorizaciju ovih hadisa. Ibn Hazm kaže da su to daif hadis, pa su hadis koji se navode, ima uleme koji isprihvatilo ovaj hadis, ali ispravno da je on daif. Znači, pa ne treba koristiti, znači, ovo ili lijepiti negdje, jer ovdje ima, znači, imena El Mađid. Spominje se da je Allahovo ime. Ovdje spominje El Mađid. Ima, znači, dosta imena koja nisu, neće se pripisati o tema. Kod neke imena ima razilaženje kod islamskih učenjaka, ali ispravno da je hadis daif, pa ovo ne treba ovako, znači, lijepiti nigdje.
uspostavio. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi.